u svakom slučaju sada novi napad Partizana, Kanute za Natha, Kalulu, Kalulu pokušao da razvoj, okvir gola prvi i prvo odbrana, odbrana Strahinje Manojlovića. Ali neće biti prekršaja Kanute, ostaje Gojković na travi, Menik, stiže ga Dukure, dobar potez Meniga, još uvek Menik, Menik sam pokušava. Izgubio je korak, na kraju udarac nije bio dovoljno dobar, možda je mogao... Centaršut Natha. Ne izgleda to loše, sa Ničanin skače, brani Manojlović. Dobra prilika za Sinišu sa Ničanin. Belić. Menja stranu, traži Meniga, Antić prolazi, Meni gađa i pogađa, vodi Partizan 1-0. Ume da pogodi Quincy Menik, da li donji ili gornji ugao, kada na ovaj način gađa, sada je pogodio donji ugao gola Manojlovića i Partizan od 22. minuta vodi 1-0. Za 1-0 Milivoj Ćirković, odlučujući 11 teraz, dobar potez Natha, Belić, Belić, imao je možda malo više prostora, možda je mogao i na šut da se odluči, Saldanja gađa, ponovo brani Manojlović. Malo nezadovolja Nathu kako je akcija završena. Šut Nemanje Miletića, nije loše bilo, lopta završava pored gola. Solidnu levu. Baska na Carevoj Ćupri. Eto, iz te ekipe. Skoko je došao u Superligašu. Antić, lepa lopta ka Saldanji, ipak bliži Manojlović. Sada i prek. Dobro se pozicionira, dobar skok ima. Mora još malo da radi na snazi. Sada greši Kanute. Tanko ka Campbellu, ovo može biti opasno. Campbell. Campbell šutira, lak posao za Jovanovića, sve dobro uradi do završnog udarca ili dodavanja i onda je blago šutirao futbaler sa Jamajke. Pogrešio je Kanute, borio za novi posjed Partizana. Kanute. Lepo ka Nathu, Saldanja se zagradio, 2-0 vodi Partizan. Akcija dvojice najboljih futbolera Partizana kada je u pitanju napad ove sezone. Natko asistent, Saldanja strelac. Samo da vidimo da li je sve bilo čisto. Partizan ima prednost od 2-0, navijači dalje 0. Gigić. Tanko. Lep centrašut, evo še kakva odbrana Jovanovića. Kakva prilika. Pokušao je Gojković, ali... Veoma je spadno. Verovatno, ne izmako snage. Futboleri oba tima. Dobar centar Šutirić prebacuje loptu. Kalulu je vraća. Evo šanse. Evo prilike, nema gola. Kakva prilika za Partizan. Dva futbolera Partizana su nakon ove vraćene lopte Alda Kalulua. To je rezultat prvog poluvremena. Videli ste i razočaranje na licu mladog Mihajla Ilića, ali... krenući golovi kada je on u pitanju. Na poluvremenu Partizan, Javor 1-0. Pa Dolmagić. U toku su još dve utakmice. Mocer bez Superlige, samo da vidimo šta će Dolmagić uraditi u ovom napadu. Još uvek Dolmagić šutira, kakav gol! Au, kakva golčina! 48. minut. Dino Dolmagić je povukao loptu sa svoje polovine. Niko nije obraćao previše pažnje na njega i šta je pogodio desni bek Javora. Javor u treći minutu nastavka stiže do 1-1. Mnogo evrogolova ove sezone. Pa Menik traži Saldanju na mestu Kopitović. Antić. Menik. Menik levom, levo nije kao desno. Ima malo više prostora. Ima još prostora. On će okušati udarac. Izbliza dobro kao Dino Dolmagić. Centaršut sa Ničanina. Lopta ka Kalulu. Kalulu, lepo stativa!
Nešto najlepše što smo videli od Alda Kalulu od kako je došao u Partizan, centar šut sa Ničanina, voli Kalulu, ali lopta završena. Belić, lopta za Stojkovića koji greši. Ali ispravlja svoju grešku. Natko lepo ka Stojkoviću, kakva šansa, evo gola! Ovo će biti asistencija Bibarsa Natka, prvi gol Aranđela Stojkovića u crno-belom dresu, 57. minut. Kakav je genije sa futbolskom loptom u nogama. Promenjen je identitet futbolera koji je dobio žuti karton, samo da vidimo šta će Antić uraditi, za malo preko prečke, nije bio loš udarac, ipak žuti karton za Todora Petrovića. Možda je dobio udarac u lice, ali Minaković nije video faul ovde. Saldanja napada skoka. Brazilac je zgodan 1-1. Saldanja šutira. Prošao je pored skoka, šutirao levom spoljnom. Dobro je odbranio Manojlović. Beli stiže do lopte. Minaković ništa ne svira. Lepa lopta ka Saldanji. Saldanja, 3-1 je za Partizana, ukoliko nije bilo faula pre ovog gola. Saldanje, trećeg u ovoj sezoni u Superligi Srbije. Postaje ljubimac navijača Partizana, osmeh onako skriven na licu Igora Dulje. Fenomenalno dodavanje Kristijana Berića. I završnica Saldanje za sada već ubedljivih 3-1, pokušaj Tanka. Antić u prostor ka Menigu, može li Partizani do gola broj 4, Menig na Kopitovića. Menig gađa, prečka Saldanja, on gađa, pogađa Miletića, sreća za Javor, Partizan je mogao do plus 3 i da stavi tačku na ovaj meč. Gojković, pokuše Petrovića, odbrana Jovanovića. Zadnjih veznih Partizana u ovom trenutku. Najbitnije za Partizan je da se Šćekić vrati, ovo lopte ka Bajereu, pored njega Staničanin, loša reakcija Staničanina, Bajere, pokušao je da bude nesebičan i pogrešio, vratio se Nikola Antić. Nije smeo na ovaj način da ispadne Saničanin. Krenuo je ka lopti. 3-1. Stojković. Severina. Lagan. Odlično levan ovaj kažem. Brz je Severina. Evo ubačene lopte. Ima li četvrtog gola? Nema. Odlična povratna Severine za Saldanju. Koji je mogao do 2 ili 3 gola na ovoj utakmici. Luka Gojković. Ipak ne centračno dodavanje. Lukavo, lepo. Udarac Petrovića, pored gola, ponovo neoprezna odbrana Partizana. Završena je utakmica, Partizan 3, Javor 1. Partizan je zasluženo došao do trećeg triumfa u 4 utakmice Mozarbet Super lige. Menig 1-0, 22. minut, treći minut nastavka, Dolmagić.